Bijeljinsko preduzeće Komunalac tokom zimskih meseci vodit će brigu o održavanju i čišćenju javnih površina. Na lageru je oko 5 tona industrijske soli, a na akciju spremno čekaju radne mašine i lopate, pa će građane Bijeljine ove godine dočekati očišćeni trotoari, pješački prelazi i druge javne površine. Prioritet je uklanjanje snijega sa gradskog trga, kao i putevi koji vode ka zdravstvenim ustanovama i školama. Čišćenje svih putnih pravaca, dakle i puteva i gradskih ulica, vršće se u skladu sa programom zimske službe, koje je, kao što sam rekao, usvojeno strane Skupštine grada. Tim programom predviđeni su određeni prioriteti, dakle ulice i putevi su rangirani. Kada je u pitanju ulična mreža, određeni su ulice prvog, drugog i trećeg prioriteta. Dakle, u prvoj grupi, tako reći, u prvom prioritetu su ulice najvišeg ranga u gradu Bijeljini, kao što su, na primjer, ulice Stefana Dečanskog, Komitska, Živojina Mišića, Sremska ulica, zatim ulice u centru grada, Vuka Karadžića, Nikole Tesle, Gavrila Principa i tako dalje. Na isti način izvršeno je rangiranje i lokalne i nekategorisane putne mreže prema značaju, prema određenom rangu i protoku vozila. Čistit će se, dakle, putevi prvog prioriteta, a zatim i svi ostali putevi. Za potrebe zimske službe iz gradskog budžeta biće izdvojeno 200.000 konvertibilnih maraka, s tim da će iznos utrošenih sredstava zavisiti od količine snježnih padavina. Vlasnici objekata i lokala dužni su da očiste svoja dvorišta i trotoar ispred da bi omogućili prolaz pješacima, što će kontrolisati komunalna policija, a predviđene su i sankcije za one koji ne budu redovno čistili. Što se tiče finansijskih sredstava iz budžeta grada Bijeljina, izdvojeno je oko 200.000 maraka za čišćenje gradskih ulica i lokalnih i nekategorisanih puteva i oko 20.000 maraka za čišćenje javnih površina, trgova, parkova i uskih nepristupačnih ulica. Kada je u pitanju angažman mehanizacije u gradu, u Bijeljini, odnosno na ulicama grada Bijeljina i u naseljenom mjestu Janja, čišćenje će obavljati 4 kamiona, odnosno 4 vozila sa čeonim plugovima i posipačima soli, dok će održavanje lokalnih i nekategorisanih puteva vršiti ukupno 9 kamiona sa čeonim plugovim posipačima soli, 3 kombinovana vozila, odnosno skipa i 3 gredera raspodijeljenih, znači, u 3 pomenute oblasti, dakle po 3 kamiona na svaku oblast, 1 greder i 1 skip. Iako je zimska služba zvanično spremna za rad od 15. novembra, iz Odjeljenja za stambeno-komunalne poslove podsjećaju da snijeg nije moguće ukloniti sa ulica istog momenta kada padavine počnu. Tek po prestanku padavina možemo očekivati da ulice po prioritetu budu očišćene. Održavanje gradskih ulica obavljaće Bijeljina put. Za lokalne i nekategorisane puteve izvođači će biti DIS Company, PGP Graditelj i Jović SD, dok će čišćenje javnih površina obavljati Komunalac.